večeras je Fatmir Ali Spahić. Recite nam, zašto vi danas niste na Bini? Pa ja sam napisao jedan tekst o Fikretu Planinčiću, o patrioti koji je nevin presuđen na 11 godina, zatvoren u zatvoru, o tom strašnom ponoru dejtonskog pravosuđa da imamo, dakle, čovjeka za koga se ne može dokazati da je počinio zločin, već ga je kao neka svjedokinja prepoznala po glasu, što je nonsens. Imamo čovjeka koji je, kažem, presuđen na 11 godina, zatočen u zatočeništvu. Imamo društvo koje na to ne reagira. Šta je briga pravosudnih instanci, sudija, advokata, pravnika, nevladinih organizacija, političara, raznih organizacija, što imamo takvu situaciju. Dakle, ne može biti zdravo društvo, ne može biti zdrava država, ne može biti slobode i demokratije ako i u jednoj državi i gdje imamo nevine ljude zatočene ko što imamo Fikreta Planinčića i ko što smo imali Abu Hamzu. Abu Hamza je 7 godina bez ikakvog procesa, procedure, presude bio u zatvor. Evo sad imamo Fikreta Planinčića i ja sam, kažem, napisao jedan tekst na tu temu, a onda tragom tog teksta se pojavila inicijativa da Udruženje Zlatni Ljiljan, Karneol iz Zenice i Virtualni muzej genocida organiziraju ovu tribinu, ovaj historijski čas o zločinima u Kotor Varoši, jer činjenice o zločinima u Kotor Varoši, o genocidu, zapravo otkrivaju paradoks ovog slučaja, da čovjek koji je branio svoju porodicu, koji je branio narod od genocida, je danas u zatvoru i to po osnovu očito montiranog procesa gdje je veliko srpskim genocidašima trebalo da izneveliraju taj zločin koji su učinili, pa da se onda montira taj zločin i napakuje Fikretu Planinčiću. Dakle, meni je bilo čast da budem u publici, da na taj način podržim ovo što je u Zenici radilo i nadam se da će taj proces borbe za slobodu Fikreta Planinčića se nastaviti uz pomoć svih patriota, uz pomoć i Islam My Life televizije koja će ovu tribinu predstaviti, tako da će i ljudi u dijaspori i širom Bosne i Hercegovine moći čuti činjenice o zločinima u Kotor Varoši i činjenice o paradoksu tog procesa gdje je Fikret Planinčić, kažem, osuđen na monstruoznih 11 godina zatvora, potpuno nevin čovjek. Recite mi, ovih dana, znači, na kojim temama se inače fokusirate? Mi smo pokrenuli jednu emisiju, to je emisija Kultura sjećanja. Virtualni muzej genocida nad Bošnjacima je pokrenuo tu emisiju u saradnji sa mrežom saradnika gdje je Islam My Life televizija, gdje je i Centar za mir iz Mostara, gdje je Institut za istraživanje zločina genocida iz Kanade, gdje je Neon televizija iz Kalesije. Dakle, imamo jednu mrežu saradnika koji pravi prvu emisiju u našoj historiji koja je posvećena žrtvama genocida, žrtvama ratnih zločina, diskriminacije koja je posvećena historijskom pamćenju. Ta emisija se emitira na televiziji Sarajevo. Obično imamo desetak priloga, imamo rubriku Kalendar genocida. Sada smo u novembarskoj emisiji ispratili godišnicu zločina u Koraju, potom zločina u Šahovićima 24. godine i imali smo nekoliko zanimljivih komentara. Dakle, po prvi put naše društvo dobija emisiju koja se bavi ovim aspektima, a ne zaboravite da smo mi jedina zemlja gdje je presudom kazano da se dogodio genocid, što nas obavezuje na kulturu sjećanja. I eto, ja sam autor tog projekta, kaže mreža je saradnika, tu je naš Bilal Isaković koji će također sa Islam My Life dati doprinos u realizaciju ove emisije i mislim da su to fini i važni projekti za naš narod, za demokratiju, za toleranciju, za mir, za antifašizam, jer ako ne budemo pamtili, nema nam opstanka. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu. Hvala.